Narodna biblioteka Dositej Obradović u saradnji sa kulturno-obrazovnim institucijama i nevladinim organizacijama iz Novog Pazara u povodu obilježavanja 9. maja Dana Evrope organizovala je prigodan kulturno-zabavni program. Svečanosti su prisustvovali i predstavnici Gradske uprave Novog Pazara. Dan Evrope, 9. maj, prilika je za aktivnosti i festivale koji Evropu približavaju njenim građanima. Tog dana institucije Evropske unije u Briselu, Strasburu i Luksemburgu biće otvorene za sve posetioce. U gradovima širom Evrope i sveta održat će se različite kulturne manifestacije u slavu starog kontinenta. Dan, uoči tog značajnog datuma i u Novopazarskom gradskom parku ispred Narodne biblioteke Dositej Obradović, održan je kulturno-edukativni program. Organizacijom ove manifestacije, Biblioteka Dositej Obradović u saradnji sa nevladinom organizacijom Forum 10, muzičkom školom Stevan Mokranjac, Forumom za kreativno delovanje Fokret, Novopazarskom gimnazijom i kulturnim centrom, pridružuje se porodici javnih i kulturnih ustanova širom sveta koje na prigodan način daju svoj doprinos u obeležavanju najznačajnijih dana kontinenta na kome i mi živimo. Kompletan nastup učesnika iz novopazarskih osnovnih i srednjih škola i predstavnika organizatora manifestacije, obraćanja, besede, recitacije, muzičke kompozicije i sl. Bio je u znaku promovisanja evropskih vrednosti. Svojim nastupom, promovišući demokratske principe koji karakterišu zajednicu evropskih zemalja, učesnici su se predstavili publici, među kojima i predstavnicima uprave grada Novog Pazara. Dan Evrope, 9. maj, obeležava se u spomen na 9. maj 1950. godine, kada je tadašnji francuski predsednik vlade, Robert Schuman, u svojoj deklaraciji izložio koncept ujedinjenog kontinenta. To je poslužilo kao osnova za formiranje Evropske zajednice za ugalj i čelik, koja je postepeno prerasla u današnju Evropsku uniju. Posle više od 60 godina Evropska unija danas ima 28 zemalja članica u kojima živi oko 500 miliona ljudi. Ovom manifestacijom Novi Pazar još jednom je pokazao da može i da zaslužuje da bude deo zajednice evropskih gradova.